uključi centralno grijanje. Ložioničar i autor Helena Javor Ibrahimbegović uživa. Zdravo, Helena. Pozitivni komentari su bili nakon prvog nastupa sinoć. Dobroveče, Sanade, i hvala svima koji nas prate. Mi smo koordinirali li ove boje. Boje. Ima ona pjesma o boje. Teške boje. Boje. Lagane boje. Idemo. Stranke su jedva dočekale sinoć da održe prve predizborne skupove. Mi prvo idemo do Bihaća, gdje je Narod i pravda održao prvi predizborni skup. Prisutnima se obratio i gospodin Denis Zvezdić. Sjetio se Krajine. Zato imamo i lampicu iznad njegove glave. Gospodin Zvezdić je rekao na skupu, citiram, mi smo srcem Krajišnici i na nas uvijek možete računati. Gospodine Zvezdiću, svaki dan možete biti Krajišnik i sjetiti se i Bihaća između ostalog. A ne samo kada se izbori. Tako je, a ne svima. Samo svake dvije godine. Iz Bihaća idemo u Banju Luku, gdje je Milorad Dodik i SNSD održao predizborni skup na Kastelu. I Dodik imao svoje specifično obraćanje u njegovom stilu i maniru. Rekao je da ne promovišu liberalne vrijednosti SNSD i da je ovo tradicionalno društvo. Dodik je rekao, citiram, znamo ko je majka, a ko je otac. Mi smo spremni da platimo cijenu našeg društva. To je poruka nekom. Ja mislim da je ovo bila indirektna poruka Drašku Stanivukoviću, kojeg je izgleda odlučio pustiti niz vodu. Pa, nije mu mogao direktnije poručiti. Zna se ko je otac, ko je majka, na koje brakove misli, na koje liberalne vrijednosti koje u njegovim očima nisu to. A sada idemo do Bugojna, gdje imamo gospodina Davora Ivoša, nezavisnog kandidata za načelnika. To je nova faca. Nova faca na bosanskom... Čiji je Hrvat? Niči. Svoj. Cijela frtutma u Bugojnu je nastala oko koncerta Miroslava Škore. Koga je zakazao, koga je otkazao, ne zna se ko pije, ko plaća. A pojedinci su na društvenim mrežama pokušali da povežu gospodina Ivoša sa ovim koncertom. On se danas oglasio na društvenim mrežama, gdje je objasnio da on nema nikakve veze sa Miroslavom Škorom, sa koncertom, da ovo nije dio njegove predizborne kampanje i da neće ulaziti u prljave političke igre. No ja, kada muzika i politika postanu argumenti u izbornoj kampanji. Nažalost, idu zajedno nekada. Režija, možemo li, molim vas, dalje? To bi ne bilo loše, mislim, u Bugojnu to. Kad bi Bošnjaci izabrali Hrvata, mada se to već dešava, poštovani gledalci, da provjerite da sad ne navrajam i zbog izbornih pravila da se to dešava u Bosni i Hercegovini, nije to samo kako se to nekako tumači za Komšića, već je to u lokalnim sredinama čest slučaj, to je da Bošnjaci izaberu Hrvata i to. To je super bila varijanta, da svi iz Hrvata biraju jednim drugima. Da, i Hrvata koji je niči. Da niko ne bude hrvatski među Hrvatima, nego da bude da se to promiksa malo. Šarajte malo. Sada idemo do Travnika. SDA, pošto nema kandidata u Sarajevu, svoju predizbornu kampanju su otvorili u Travniku. Na fotografiji imamo Bakira i Sebiju Izetbegović. Zloupotreba djece, a i mačaka. To je kažnjivo u izbornoj kampanji. To je i CIK i RAK na to reaguju. Međutim, ovdje neka se za djecu bore i roditelji, ili šta znam, i CIK ili RAK, ali mi da zaštitimo mačke. Zloupotreba mački ili mačaka. Šta li je ovo? Negdje je moja poruka udruženjima, zaštitimo i djecu, a i životinje. I spomenuli ste vi i CIK i RAK-a, ja mislim da ovdje ima i posla za tužilaštvo Bosne i Hercegovine, jer je Bakir se skupa poslao ratnu huškačku prijetnju, nema mira bez SDA. Nema mira bez SDA. Tako je. Iz Travnika idemo do Brčko distrikta, gdje PDP ima kandidata, gospodina Miloša Stankića, koji je DJ. A DJ je? DJ. Ja, i? Možda je ovo neka ušteda sredstava od strane PDP-a, pa ako ga izaberu, imaće DJ-a zaduženog za muziku koji će puštati tu istu playlistu kada Stanivuković izgubi. Vjerovatno će biti spremna i za sahrane, i sprovode, a i dženaze. Malo tužna muzika, ako izgube. Za nekog tužno, za nekog sretno. I režija, možemo li, molim vas, na... I ovdje imamo gospodine
Ibro Berilo sa moje desne strane. Najbolje smo ostavili za kraj. Kandidat SDA za načelnika Trnova. I to imamo... To su dva kandidata na ovim izborima. Kandidati za načelnike. Ovo je, u zatvoru su. Tako je, ovo je gospodin Strahinja Bašević, SNSD-ov kandidat za načelnika Sokolca. Obojica se nalaze u pritvoru zbog malverzacija i izgleda da će voditi kampanju iz pritvora, naravno u skladu sa pravilima zatvora, sa kućnim redom. Kućni red se mora poštivati. Orilo gorilo, u pritvoru je Berilo, a ko bi mu se možda mogao pridružiti u narednom periodu, ostaje da vidimo. I interesantno je da je na ročištu za produženje pritvora gospodinu Berilu bilo toliko njegovih pristalica da nisu mogli svi da stanu u sudnicu, u zgradu suda. Da, to već naznačava da bi on na ovim izborima, kao i na prethodni, ne znam koliko, 4, 5, 6. On je neprikosnoveni vladar Trnova. Da, da će on pobijediti iako je u zatvoru i onda pobijediti. Se tu postavlja pitanje. On može, to, može biti ili tako, načelnik izabrani sve dok nije osuđen. Dok nije osuđen. Pravosnažno, tako je. A, to je tako. Što znači da potencijalno iz Zenice, odnosno Vojkovića, zavisno gdje bude u datom trenutku, može da upravlja općinom. To je dobra informacija, pogodno mjesto da sad nastavimo sa drugim, sa CD-om, a to je o tim uhapšenim, odnosno palim načelnicima. Načelnicima, tako pali je. Pali anđeli. To je tvoj prilog istraživački i malo podsjetnik više o čemu je. U 15 mjeseci 4 SDA-ova načelnika su uhapšena. Sve je krenulo sa Ibrahimom Hadžibajrićem, tadašnjim načelnikom općine Stari grad, koji je uhapšen 9. maja 2023. godine. Dva dana nakon njega uhapšen je Senaid Memić, nekadašnji načelnik Iliđe, tada je bio ambasador Bosne i Hercegovine. 23. slijedi hapšenje Abdullaha Skake, a ove godine, 5. augusta 2024. je uhapšen Ibro Berilo. Postavlja se pitanje, ko je sljedeći? Ti to sve na pamet. Dobro, ti to pamtiš. Trudim se. Interesantna tema.